É o irmão, é. Puxa, tá. Inseto. Estressa, mano. Bom, essa aqui vai andar sem isso. Ah, sim, mano. Double large, more in our video clip. É o nosso novo video clip. Príncipe da curva. É o nosso primeiro dia nível de rádio. Nível foi uma velha, 42 o pitanho. Tako da, velha, ovdje, ovdje široka, agora još šira. E gore i širi dio brda. Ovdje ima malo i brda, ali je lijep, fino. Tako da lijepo ocijedilo se i suve, poprilično suvo. Tako da... To je to. Tako da, uživajte nas u bilo klipu. Jako dobra kombinacija ide, ide po slože. Mandini odnosio u dreću. Fino, jako fino. Tako da. Malo ima problem, kopinje teška, jako teška. I znala dobro da cipne sve tapke. Zato njeme koje budu u strani ima da primetim te i koje su budu. Ovo je još lica i nije neka opasnost. Danas je 6. april. Jeste 6. april. Tako da za dan dva počnemo i mi da sijemo kurs. Ima je jako duga. Ima sigurno. Fajno. 350 do 400 metara.